Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i salam pečatu svih poslanika Muhammedu, časnoj i plementoj porodici, vrlima sahabima. Uzvišeni gospodar u Kur'anu Kerimu kaže: Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Zaista je vama u Allahovom poslaniku najbolji uzor. Svaki put kada otvorimo strance životopisa Božijeg poslanika sallallahu alaihi wasallam, pronađemo događaje i detalje iz njegovog života koje naša srca učvršćuju. Detalje i događaje koji nam daju nadu da će gospodar dati izlaz iz teških situacija, svjesni da gotovo da nema teške situacije u našem životu, a da Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prošao kroz tu situaciju ili kroz situaciju koja je vrlo slična situaciji na koju mi naiđemo. Jedan od najtežih perioda u životu Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem nastupio je 7. godine po hidžri, trajao je 3 godine. Božji poslanik sa svojom širom porodicom i familijom od Benu Hašima i Benu Abdul Mutaliba 3 godine je bio zatočen u jednoj vrlo neugodnoj dolini nedaleko od Mekke. U dolini gdje nema vode, u dolini gdje hrane nema ako ljudi je ne donesu. Kada su vidjeli oni koji su bili neprijatelji Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, da se njegov poziv, Allahu poziv, da se robuje gospodaru svih svjetova širi, da se dobro počelo širiti, da se pravda počela širiti, da su nemoćni dobili svoje mjesto, da oni koji su ugnjetavani, da počinju dobijati na težini u društvu, ono što su radili, odlučili su kompletnu porodicu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, oba roda, i Benu Hašima i Benu Abdul Mutaliba i vjernike i one koji još to nisu bili, zatvoriti u jednu dolinu. Taj period je poznat kao period bojkota ili period izolacije. Te 3 godine su bile najteže 3 godine Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Hrane je bilo samo ako bi im neko kriomice uspio da dostavi. Vode je bilo vrlo malo. Čak su znali jesti lišće u toj dolini samo da prežive. Djeca su znala uplakana zaspati. Bez obzira na sve, bez obzira na tu izolaciju, bez obzira na taj težak hal, kada su muslimani u potpunosti izolovani, a sa muslimanima su bili i nemuslimani od porodice Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to nije ni najmanje pokolebalo Božijeg poslanika u njegovom povjerenju Allaha dželešanu. Ovo su dani kada mi kao vjernici koji vjerujemo u dragoga Boga i vjernice potvrđujemo ne samo da vjerujemo u Boga, nego i da vjerujemo dragome Bogu. Resulullah je sve te 3 godine bio aktivan, radio, pozivao dobro, pozivao vjeri u gospodara, pozivao da se uspostavi društveni red u kojem će se svakome dati njegovo pravo, gdje će ljudi biti solidarni, gdje će ljudi biti svjesni da je ovaj svijet i ovaj dunjaluk samo prilika da se gospodaru svih svjetova približi. Zamislite Hazreti Hatidžu iz domova, iz topline njihovih domova, satjerani su u šatore. Kompletne porodice, kompletna porodica Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, svi su bili u vrlo teškoj situaciji. Kažu Hatidži, Kurešije, kažu: "De Hatidža, ti si ugledna, da te sklonimo." Hatidža odbija, kaže: "Ja ću ostati gdje je moj muž." Ostaje u izolaciji, ostaje pod bojkotom. Također, ovaj period je Resulullah iskoristio da ojača svoju vezu sa gospodarom svih svjetova. Zvao je njemu, zvao je onim vrijednostima na kojima nas je dragi gospodar ostavio preko svih poslanika. I ono što se dešava jeste da poslanik je nas naučio podnošenjem te izolacije, podnošenjem tog bojkota, da vjernik zna da svako stanje u koje tebe i mene Allah uvedi dolazi zbog njegove apsolutne mudrosti i apsolutne milosti. I zato mi imamo povjerenje u dragoga Boga i kažemo: gospodaru, ti znaš zbog čega nam se ovo dešava, ali mi imamo povjerenje u tvoju mudrost i u tvoju milost. I nikada nećemo posustati da budemo ustrajni u odanosti tebi i ustrajni u onom dobru kojim nas ti pozivaš. Ono što nas je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem naučio jeste da svako stanje vjerniku je dobro. Kaže u jednom hadisu Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem: divno li je stanje vjernika, divan li je hal vjernika, njemu je uvijek dobro. Ako ga zadesi dobro, on zahvaljuje Allahu. Ako ga zadesi nešto teško, on je strpljiv i vraća se time Allahu. U ovim danima podsjetimo se da je naš prvak,
pečat svih poslanika također bio u izolaciji, ali se mi prije svega izolirajmo od troje. Izolirajmo se od loših misli, jer će sada šejtan napadat. Izolirajmo se od loših riječi, jer smo u krugu, vrlo uskome krugu, pa se može desiti da verbalno, ne do Bog, nekoga povrijedimo. Izolirajmo se od loših misli, izolirajmo se od loših riječi, izolirajmo se od loših dijela. Ta izolacija će, ako Bog da, ukloniti ovu izolaciju od koje danas mi patimo i zbog koje nam je mnogima teško. I znajmo da svaki trenutak koji nam je Allah poklonio, da se možemo osamiti, je dar nama. Jer onaj ko nađe radost u gospodaru svih svjetova, u obraćanju njemu, on nalazi radost u onome na čemu nas je ostavio njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.